Istoričar u Istorijskom arhivu u Vranju, Branka Janačković, govorila je o sadržaju izložbe i istakla da su ovu izložbu zajedno pripremili Istorijski arhiv 31. januar i Narodni muzej povodom obilježavanja 100-godišnjice oslobođenja Vranja u Prvom svjetskom ratu. Sam naziv izložbe Slike iz života pod okupacijom, život i stradanje stanovništva juga Srbije ukazuje upravo sam naslov izložbe da se radi i da je posvećena stradanju običnih ljudi, stradanju stanovništva koje je nastavilo da živi pod okupacijom, bugarskom okupacijom, pošto je područje Vranja i juga Srbije bilo pod bugarskom okupacijom tokom Prvog svjetskog rata, bilo izloženo raznom teroru, nedaćama, ubistvima, progonima, konstantno je vršena pljačka tog stanovništva, tako da je sve to predstavljeno na ovoj izložbi. Predstavljeno je 28 panoa sa dokumentima i fotografijama koje svjedoče o teroru bugarskog okupatora nad srpskim narodom od 1915. do 1918. godine. Na izložbi su predstavljeni dokumenti ne samo iz naših ustanova, iz arhiva i muzeja, nego su tu i dokumenti koji su istraženi u drugim eminentnim ustanovama, kao što je Arhiv Srbije, Istorijski muzej u Beogradu, Arhiv Srpske akademije nauka i umetnosti, Arhiv Jugoslavije, Vojni arhiv i druge ustanove i institucije. Docent dr. Dejan Antić sa Filozofskog fakulteta Univerziteta u Nišu došao je u Bijeljinu kao predstavnik Udruženja potomaka ratnika oslobodilačkih ratova Srbije iz Pčinjskog okruga. I potpuno je bilo prirodno da dva patriotska udruženja kao što je Prosvjeta iz Bijeljine i kao što je Udruženje potomaka ratnika iz Vranja sklope i uspostave neku vrstu saradnje. Prirodno zato što se i jedno i drugo udruženje bave borbom za očuvanje nacionalnog identiteta, bave se negovanjem kulturno-istorijske baštine i bave se obnovom i čuvanjem i negovanjem sećanja na sve naše stradale pretke koji su ginuli i za slobodu Republike Srpske, i za slobodu srpskog naroda u Bosni i Hercegovini i za slobodu i oslobođenje srpskih zemalja, kako u srpsko-turskim ratovima, tako i u Velikom ratu, u Drugom svjetskom ratu i kasnije prilikom sukoba na Kosovu i Metohiji. Izložba Slike iz života pod okupacijom, život i stradanje stanovništva juga Srbije u Velikom ratu organizovana je u okviru 26. manifestacije Višnjićevi dani, koja je počela 1. novembra, bit će završena u petak 8. novembra.